tamo u jednom bit času dao. Salam aleikum. Bi me pogledao. Idemo kod Selimovića. Pored kjabe kad bih stao. Allah, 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 ja. Ušao na sađdu bih rabu pao, sa suzama u zikiru, vječito bih tu ostao. Allah, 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 ja Allah, daj da mi kad bih stao, u dovu bih stvorio. Evo, nalazimo se u kući od našeg budućeg hadžije i hadžince, našeg Rasima i njegove hanume Suhbije, dva dana prije samog odlaska, ako Bog da, u Meku, da obavimo petu islamsku dužnost hadž. Mi ćemo sada podijeliti sa njima njihove emocije i njihovo razmišljanje po pitanju njihovog odlaska na hadž, kao i sa njihovom djecom, tri zlatne cure i jedna mala curica, Nermina, Maida i Leila. Pa evo, Rasima ćemo pitati ko nosioca ove kuće, kako ti doživljavaš odlazak iz svoje kuće za dva dana na hadž? Pa, vrlo radosno. I jedva ih čekujem i molim dragog Allaha da svakom u Kabuli, pa i men. Ne znam, čuo sam od svog babe, rahmetli, od matere, kako je to lijepo, kako to treba, pa eto, pošto su i oni već prije dugo godina bili, i kažu, sine, to samo se more doživjeti, to ti ne mere niko pričat. Pa, hvala Allahu, i mene Allah podario i pozvao me da posjetim i da mu dođem u goste, pa, eto, ne znam, malo je poteško i zbog emocije, i zbog svega, ali eto, hvala Allahu, ne znam ni kako opisati to više. Dobro, alhamdulillah, Allah će olakšati. Normalno, vi niste išli na ovako dugačko putovanje. Danas je ova, alhamdulillah, dakle, tehnologija uznapredovala, pa se može i putem telefona, putem, dakle, i Skype-a, putem i videokamera i vidjeti i čuti. Vi ostavljate, dakle, iza sebe svoje troje djece, ali alhamdulillah, tu je Nermina koja je udata, tu je vaš, dakle, zet. Neće biti problema, ali vjerovatno će to malo teže biti Suhbiji podnijeti. Suhbija, kako ti doživljavaš odlazak na hadž i ostavljanje vaše troje djece? Pa, hvala Allahu koji je omogućio i koji nas je pozvao, da sva zahvala dragom Allahu. Malo je teže zbog djece, zbog Maidija, ona je malo manja, ali hvala Bogu da imamo ovako dobru djecu, imamo zeta dobra, oni će tu se sve pobrinuti dok nismo mi tu, da bude sve s Božijom pomoći na hajri, da dragi Allah u Kabuli svakom, pa i nama. Normalno, rekao sam, dakle, vi ćete se čuti sa svojom djecom kao i svi ostali, ali neko, dakle, nije toliko još prošao života, pa da može to podnijeti i osaborati ko što vi. Mi vidimo, dakle, Leila već ima suze radosnice, malo je to sve teško, dakle, sakriti, ali s Božijom pomoći da i ona, dakle, zapamti da ode na ova mjesta gdje sad ispraća svoje, dakle, roditelje. Pa Leila, šta nam ti moraš reći, kako ti doživljavaš, dakle, odlazak tvojih roditelja na hadž? Pa evo, što ja znam,
Šta sad da kažem, drago jest, ali teško je. Dobro, to je nešto što je normalno, dakle, ali nemoj da ti još više, dakle, roditelj daš muku na ranu. Dakle, meni je drago, hvala Allahu da ste oni doživili, ali kažem da se zdravi i živi vrate ako Bog da, i da im dragi Allah olakša svakom pa i njima. Evo ovdje imamo najstariju, dakle, kćerku od porodice Rasmović, Rasim naše Selimovića i Srbije. Nermina se udala prošle godine i ona je već sada, dakle, jel ove godine? Ove godine. Ali trocitem što rekao, dakle, ovdje Švabo, uprkos tome, nije ni Nermini lahko isprat svoje roditelje. Pa kako ti, Nermina, doživljavaš odlazak tvojih roditelja na hač? Pa, ja nekako i najteže. Dobro, to je nešto što je, dakle, usađeno čovjeku u dušu, ali... opet kažem, ako vi budete plakali, njima će biti teže. Radije se smijte. Pa znam, ja se i smijem s njima i plačim za njima. Dobro, bit ćete u kontaktu putem telefona, dakle, bit ćete... Sve to je, ali opet samo da se oni me zdravi i žive. Išamo, dakle, zato sam i tu vodiči, dakle, koji ako bude obećavano da se neće ništa s Božjom pomoći, dakle, teže desiti. Imamo sada ovdje 9 godina, ako se ne varam, Majdu. Jel' tako? 8 godina. Dobro, imamo našu Majdu koja ima 8 godina, koja je najmlađe dijete, princeza, mamina i babina. I ona je počela ove godine da ide, dakle, u školu Kur'ana, ali mi nju ćemo, neću mi pitati kako ona doživljava odlazak roditelja na hadž, nego šta ona očekuje da njoj babu i mama donesu sa hadža? Pa ja očekujem... Lančić. Lančić. Zlatni ili srebrni? Srebrni. To će biti malo, da još nešto. Baš, koji privisak? Pa... kako je privisak? Privisak Ljiljan. Ljiljan. Pokušat ćemo to tam naći, sad će teško. A daj mi reci, ovako, moram to pitat. Da li ti osjećaš da će ti babo i mama nedostajati? Pa, hoće, hoće. Hoće? Mhm. A ovo su, dakle, torbe kad pođeš na hač, ovdje sve dok budeš imao inšala, dakle, ako nisi do sad nabavio to inšala, da imaš sa sobom, jedna te plava, a jedna tvoje hanune. Aj, pa kad se vraci zadnji meni. Alo, ti ne gledio. Pa dobro, ako boli, pa sluga, inšala. Ja znam da si uzuo, ali eto, ja sam obećao, nisam stigao vremenski prije, ovo je malo da... Alo, ti ne gledio, baš si fini, da imam veliku uspomenu od jednog iskusnog i profesionalnog vodiča, drago mi je baš što iđem s njim i za bir, za odlazak. Nije bio lak, tražio sam sve uslove, ono tamo vam tako da sam i našao kod našeg Isaka i pitajući dosta ljudi koji su išli i putovali sa Isakom Efendijom, koji su rekli da bi i svoju familiju poslali ponovo s njim i da bi oni išli čak s njim. A meni je puno lakše krenut i kad ne znam kud idem nego poslati svoju familiju jer mi familija draža je od samog mene. Pa tako kad ljudi kažu da bi poslali s njim i da je profesionalac štiče to, samo iskustvo njegovo govori 20. put, hvala Allahu, evo, idemo sad zajedno, a umri i onda to je, mislim, samo dokazivanje svog profesionalizma. Još jedno da ga dragi Allah nagradi, da mu puno zdravlja i sreće i odmog zdravlja dadne. Amin. To je nešto maša posebno. Bogatstva ovog svijeta u jednom bi času dao. Kad bi Meku gledao, Evo imamo
našega Selimovića, ponovo Rasima, kod njega smo bili kući, napravili duži intervju. Ovdje nećemo dakle puno, nego samo eto jednostavno ono, kako su emocije, djeca plaču, srce kod tebe plače. Idemo ako Bog da do Bejtu Laha. Šta moraš poručiti dakle onima koji budu gledali ovaj snimak, povodom čega se ti odlučiš sa nama na hađ? Pa prvo zahvalio bi se dragom Allahu koji me je pozvao, a odluka oko samog odlaska s ovom organizacijom na hađ je dosta raspitivanja i pitanja s kojom organizacijom bi išao. Tako sam se raspitivao s 10 ljudi koji su prije obavljali hađ i umru, tako da su sve pohvale davali, tako što tiče i ko vodiča i ko profesionalca, i tako da nije teško bilo, jer inače sam profesionalizam je me prevagnuo i molim dragog Allaha da ovako i ostane ko što je do sad bilo, pa i još bi se zahvalio na organizaciji ovako i dragog Allaha molim da nam ukabuli ovaj put naš, amin. Ja bih se zahvalila dragom Allahu koji nas je pozvao na ovaj put i omogućio nam uslove, sredstva. Prije svega zahvalila bih se svom suprugu koji nam je oba dvome omogućio i zaradio novčana sredstva, i dragom Allahu vam manet sam ostavila djecu svoju i tako. Amin, ja rab. Da nam svima u Kabulu, ako Bog da, da nam bude ovaj hađ. Daj da vidim Bejtullah, Allah, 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 ja Allah. Daj da vidim Bejtullah, kad bi zemzem vode pihno teret duše ja bih skino. Lebejk Allah srce zbori, hvala Rabbu što me stvori. Lebejk Allah srce zbori.